Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. Vlada Srbije usvojila je na današnjoj sednici uredbu o utvrđivanju programa podrške u unapređenju razvoja izrazito nedovoljno razvijenih opština, jedinice lokalne samouprave iz četvrte grupe za 2024. godinu, čiji je stepen razvijenosti ispod 60% od republičkog proseka. Kako se navodi u saopštenju Vlade Srbije, cilj tog projekta je izgradnja i rekonstrukcija komunalne infrastrukture, izgradnja, rekonstrukcija i adaptacija objekata iz oblasti obrazovanja, zdravstva, turizma, socijalne zaštite, kulture, sporta i vodoprivrede i opremanje tih objekata, ali i drugih objekata u svojini jedinice lokalne samouprave. Ministarstvo unutrašnjih poslova saopštilo je da se do kraja sutrašnjeg dana očekuje realizacija opsežne međunarodne akcije na hapšenju lica povezanih sa učestalim dojavama o eksplozivnim napravama u različitim obrazovnim institucijama na teritoriji Srbije. MUP navodi da na nacionalnom i međunarodnom nivou intenzivno sarađuje sa svim relevantnim institucijama na identifikaciji IP adresa pošiljalaca, dojava i njihovih korisnika. Lideri Evropske unije započeli su danas dvodnevni samit Evropskog saveta na kojem će razgovarati o politici proširenja EU, uključujući proces stabilizacije i pridruživanja i naredne korake u tom pogledu. Na agendi bi trebalo da se nađu zaključci o proširenju koji su u utorak usvojeni na sastanku Saveta za opšte poslove EU, a u kojima se u delu koji se odnosi na Srbiju traži od Evropske komisije i visokog predstavnika EU da hitno predlože Savetu pre kraja januara 2024. izmene i dopune merila za poglavlje 35 pristupnih pregovora Srbije kako bi se, kako se navodi, odrazile obaveze Srbije koje proizilaze iz sporazuma o putu ka normalizaciji odnosa i njegovog implementacionog aneksa. Predsjednica Vlade Srbije Ana Brnabić uložila je u Briselu rezervu na deklaraciju Evropske unije, navodeći da Kosovo i Metohija ostaje integralni deo Republike Srbije u skladu sa rezolucijom 1244 Ujedinjenih nacija. Jasne crvene linije Srbije su nepriznavanje Kosova i Metohije i neprihvatanje Kosova i Metohije kao člana Ujedinjenih nacija, kao i člana u sistemu organizacija i agencija Ujedinjenih nacija, navodi se u dokumentu. Predsjednik Srbije i član SNS-a Aleksandar Vučić izjavio je danas na koktelu Srpske napredne stranke sa mladima u Sava centru da moramo još mnogo toga da uradimo na daljem unapređenju sistema obrazovanja i zdravstva, kao i da vratimo naše zanatlije iz inostranstva. Moramo još mnogo toga da radimo i dalje unapređujemo sistem obrazovanja i zdravstva. Verujem da za 3-4 godine, verovali ili ne, to više neće biti ni te i tada ću biti ponosan i srećan, rekao je Vučić novinarima tokom razgovora sa mladima. Istakao je da smo najviše izgubili zanatlija od pekara do automehaničara i vozača i da treba te ljude da počnemo da vraćamo u sve delove Srbije. Prostorije odeljenja ginekologije Doma zdravlja u Novoj Pazovi bogatije su za novi ultrazvučni aparat. Ova značajna donacija, finansirana od strane opštine Stara Pazova, predstavlja korak napred ka unapređenju zdravstvene nege žena u lokalnoj zajednici i obećava poboljšanje u dijagnostici i praćenju stanja pacijentkinja. Novi ultrazvučni aparat opremljen je najsavremenijom tehnologijom koja omogućava preciznije dijagnostičke procedure.
Ovo će omogućiti lekarima da brže postavljaju dijagnoze, prate trudnoće, identifikuju potencijalne komplikacije i pruže adekvatno lečenje. Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u prethodnom periodu dobio je veliki broj aparata i pomagala, pa je tako staropazovačko odeljenje ginekologije bogatije za dve ginekološke stolice, kolposkopske aparate, mamograf, dok je Nova Pazova dobila jednu ginekološku stolicu, pomenuti ultrazvučni aparat, a okrečene su i osvežene prostorije ovog odeljenja. Novogodišnji koncert kamernog ansambla 13 gudača, održan sinoć u Staroj Pazovi, bio je pravi muzički doživljaj za poklonike klasične muzike. Pod dirigentskom palicom umetničkog rukovodioca i osnivača Srđana Sretenovića, vrhunski muzičari na gudačkim instrumentima odsvirali su kompozicije Vivaldija i Botticinija, a koncert završili Elgarovom serenadom za gudače. Kao solisti nastupili su violinista Marko Josifovski i kontrabasista Ljubinko Lazić. Odbojkašice Jedinstva plasirale su se u finale 58. Kupa Srbije nakon što su u revanš utakmici savladale ekipu UBA. Jedinstvo je na svom terenu pobedilo UB rezultatom 3-1 po setovima 25-22, 19-25, 25-19 i 25-14. I prvi meč Jedinstvo je dobilo sa 3-1, a najefikasnije su bile Una Vajagić i Tamara Miljević sa po 17 poena, dok je Katica upisala 16. Šampionke će drugu godinu za redom igrati za ovaj trofej koji su posljednji put osvojile 2017. godine. Bilo je jasno i pre samog početka utakmice da su domaćim odbojkašicama potrebna dva seta kako bi se izborile u finale. Išlo im je na ruku to što ekipa UBA nije bila u kompletnom sastavu, ali bez obzira na tu činjenicu, Jedinstvo je pokazalo da u ovom trenutku je kvalitetnija i bolja ekipa od UBA i zasluženo će se naći u finalu. Ovo je Jedinstvu peto finale Kupa Srbije, a za trofej će se boriti sa ekipom Tenta iz Obrenovca. U 13. kolu druge muške lige Srbije Dunav je ostvario ubedljivu, a izuzetno važnu pobedu drugu ove sezone na gostovanju. U Čačku u hali kraj Morave savladan je Železničar rezultatom 61-88. Nakon dva ligaška poraza u neizvesnim završnicama, Alasi su odigrali svoju najbolju partiju ove sezone i na najbolji način vratili samopouzdanje za završnicu prvog dela takmičenja. Dunav je praktično tokom cele utakmice bio u vođstvu, a kada je bilo najbitnije, krajem treće i u posljednjoj četvrtini, napravljena je odlučujuća prednost za više nego zasluženu pobedu, petu ukupno. Pred Dunavom su još bitnije utakmice, a prva sljedeća je u subotu na svom terenu u Staroj Pazovi od 18 časova, kada u halu Park dolazi Loznica. Sutra oblačno, na severu suvo, a u ostalim krajevima mestimično sa kišom. U brdsko-planinskim predjelima jugozapadne, južne, jugoistočne i istočne Srbije padaće sneg koji se krajem dana i tokom noći očekuje i u nižim predjelima. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Najniža temperatura od 1 do 6, a najviša od 3 do 8 stepeni. Prognozom vremena završavamo današnje izdanje vesti. Hvala vam na pažnji.